pravo mesto bio je Marković, a sada Ilić. Sa brojem 5 rekao Ilić, 36 godina, 192 cm, visoki štoper Takova, povratnika u klub, čovek koji ima skoro 100 utakmica u Superligi Srbije, što u dresu Javora, što u dresu Jagodine. Oni koji pomnije prate srpski fudbal verovatno se sećaju Ilića od pred nekih 7-8 godina, kada je bio u toj punoj snazi, kada je igrao za Jagodinu u tandemu sa recimo Tomićem ili Danijelom Mihajlovićem koji je potom otišao u Zvezdu. Bio je Ilić i u Javoru, kažem, skoro 100 utakmica u Superligi ima petica Takova. Za trenutak je tu bio Spasojević. Evo Tasića, ide Tasić, evo možda i prilike za Polimlje. Tasić, lopta za Hamzića, ovamo je Džanović, ali kratka lopta. Kratka lopta za Džanovića, ovo je zaista bio obećavajući napad za Polimlje, ne možemo ovo navesti kao šansu, ali svakako je moglo da bude jako, jako opasno za Takovo. Samo da je lopta imala jačinu da dođe do Džanovića, onda bi bila to mat pozicija za golmana Nikolu Košanina. Ovako, ništa ni od udarca, za sada Polimlje bez šuta na gol. Marković pa Živković. Evo sada Grkovića, pa onda Stojića. Stojić i Šiljak, Stojić, brani ovo Timotijević. Lopta za trenutak od Slatine, evo Džanovića koji ima dosta prostora, protiv napad Polimlja, ide 4-5. Pridodaje se i Potežica koji ima dosta prostora, Džanović do Potežice. Ima li brzine, ima dobre lopte, ofsajd. Ofsajd, podignuta zastavica. Podignuta zastavica pomoćnog sudije Stefana Jankovića iz Požege. Protestuju navijači Polimlja. Naravno, vrlo diskutabilna situacija i ne možemo sa ove distance iz ovog ugla da tvrdimo bilo šta. Naravno, sledi pauza 15 minuta, pa se ponovo vraćamo na gradski stadion u Prijepolju. Polimlje Takovo 0-0. Da vidimo samo Hamzića, Hamzić i Ilić u duelu. Povratna za Džanovića, onda i udarac, ali preko gola. Računajući i finiš prethodne sezone, Takovo je primilo samo 2 gola na prethodnih 7 utakmica. Slatina i Mijatović u duelu. Snažnije Mijatović, brži, evo ga u kazanom prostoru. Evo šanse, Pavlović, Mirković. Prva ozbiljnija prilika pred golom Polimlja u drugom poluvremenu. Grković, ovo je opasan napad, evo šuta, preko gola odlazi lopta, sjajan solo prodor Grkovića. Aplauzi i podrška sada navijača Takova, ima ih ovde 15-ak, rekao bih, na tribini, ovoj zapadnoj gradskoj stadionu u Prijepolju. U Polimlju za sada ni jedna izmena. Ide ovo na drugu stativu, šansa. Malo je nedostajalo da Gočanin postigne gol. Čak i jako dobro zahvatio loptu glavom. Timotijević je potom samo gledao kako on odlazi, na njegovu sreću ipak pored leve stative. Živković izvodi korner. Evo šanse i evo gola. Strizović postiže gol i Takovo stiže do prednosti od 1-0 kada nije moglo iz igre. Evo gola iz prekida. Sjajan centaršu Živkovića na prvu stativu i na pravo mesto bio je Vladimir Strizović, igrač koji je zamenio Pavlovića pre samo nekih 10 minuta. Isplatila se dakle ta izmena na koju se odlučio trener gostiju Bošković. 0-1 na gradskom stadionu u Prijepolju. Nema ofsajda ovoga puta. Strizović, velika šansa da se stavi tačka na utakmicu. Udarac prečku, drugi put na meču pogađaju gosti. 1-0 pobjeda Takova danas u Prijepolju pred oko 200-250 gledalaca. Jedini gol dao je Strizović 10 minuta pre kraja. I šta drugo reći osim da kažemo i konstatujemo još jednom potpuno zaslužena pobjeda Takova. Odavno neki tim nije nadigrao Polimlje na ovom stadionu kao što je to učinio danas tim iz Gornjeg Milanovca. Zaista sve čestitke gostima i na igri, a naravno i na pobedi.